Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Protokol K1. Za početak pogledajmo najvažnije vesti koje su obeležile dan za nama. U sali Skupštine grada Leskovca održana je 11. sednica gradskog veća. Od sutra je u DCM poliklinici zvanično polaganje prve pomoći za vozače. Mladi fudbaleri Dubočice danas su odigrali prijateljsku utakmicu sa učenicima osnovne škole Josip Kostić. Realizacija odluka Skupštine grada Leskovca i donošenje rešenja o isplati naknade za građevinske radove na pripremanju i uređenju građevinske parcele izvođačima radova na koje privredno društvo Džinsi Srbija namerava da izgradi fabriku za tekstilne proizvode usvojen je danas na 11. sednici gradskog veća grada Leskovca. Javno preduzeće Direkcija za urbanizam i izgradnju Leskovac je trenutno u postupku utvrđivanja potrebnih radova na uređenju i pripremanju parcele kao i procenu vrednosti radova za izgradnju fabrike Džinsi Srbija. Nakon stručne procene, Direkcija će dostaviti detaljni izveštaj na osnovu koga će se izvršiti isplata iz sredstava budžeta. Na današnjoj sednici gradskog veća usvojen je predlog sporazuma o načinu izmirenja zaostalog duga za deponovanje smeća prema POR Werner Weberu, deponija 2, DOO Leskovac. Visina duga grada Leskovca za uslugu deponovanja smeća za 2012. godinu iznosi 117 milijardi 525 miliona 232 068 dinara. Tu POR Weber nije kriv. Grad Leskovac je Stojana Jović, ako se ne varam, Belija, ovlastio ko zamenika direktora POR Weber da sa svojom ekipom, ne lično, onda to radi, ali je ekipa koja treba da vrši merenje tog otpada. I na računama to se rade sve vreme. Jednom nedeljno, na tri dana, tri puta mesečno, neka ona proba što se ono kaže, bez najave. To do današnjeg dana, POR Weber, apsolutno nema ništa s tim. To je bila obaveza grada. I obaveza ljudi koji grad finansirao i plaćao i postavio na takve funkcije. To nikada nije urađeno. Grad Leskovac je zaostali dug u visini od 102 milijarde 39 miliona 114 hiljada 84 dinara izmiriti u 24 jednakih mesečnih rata najkasnije do 30. u mesecu. POR Werner Weber će dobiti 24, odnosno 12 blanko solo menice, potpisane i overene od strane ovlašćenog lica sa meničnim ovlašćenjima. Predlog plana razvoja agroindustrijskog parka Zelena zona u Leskovcu za period 2012. do 2023. godine takođe je usvojen i upućen Skupštini grada Leskovca na dalju nadležnost. Projekat agroindustrijskog parka Zelena zona je jedan kapitalni projekat i spada svakako u 10 prioritetnih projekata grada. On u stvari obuhvata 100 hektara gradskog zemljišta, koje je potpuno komunalno i infrastrukturno opremljeno. Od tih 100 hektara, 42 hektara u zapadnom delu zone je opremljeno komunalno, dok 56 hektara čeka na opremanje i to se planira u narednih nekoliko godina. Industrijski park Zelena zona uz pomoć svojih kompetentnih kadrova pruža poljoprivrednim proizvođačima i usluge obuke u cilju profesionalizacije i racionalizacije njihove proizvodnje, dobijanja kvalitetnog i zdravog proizvoda, jačanju njihove finansijske moći i povećanju životnog standarda. Usvojen je predlog odluke kojim se oslobađaju obaveze plaćanja grejanja u 2013. godini domaćinstva korisnika prava na novčanu socijalnu pomoć i domaćinstva korisnika uvećanog dodatka za pomoć i negu drugog lica, kao i analiza procesa privatizacije u Leskovcu za period od 2002. do 2012. godine i izveštaj o radu gradske uprave i predlog odluke o finansijskoj pomoći porodiljama za 2013. godinu. Na 9. sednici predsedništva stalne konferencije gradova i opština, održano je 6. februara u Beogradu, gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović izabran je za člana delegacije Republike Srbije u Kongresu lokalnih i regionalnih vlasti Saveta Evrope. Goran Cvetanović, gradonačelnik Leskovca, izabran je jednoglasno za člana delegacije lokalnih vlasti koja broji 4 članova. Izbor Cvetanovića veliko je priznanje za Leskovac i gradonačelnika lično i potvrda da je svojim dosadašnjim radom i zalaganjima dao značajan doprinos u evropskoj afirmaciji Srbije i Leskovca.
Leskovačka policija lišila je slobode i odredila zadržavanje NC starom 29 godina iz Leskovca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Također, Leskovačka policija lišila slobode i odredila zadržavanje Slobodanu S starom 48 godina iz Leskovca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo krađa u pokušaju. Kriminalistički policajci su 6. februara ove godine u popodnevnim časovima u Leskovcu u ulici Nikole Skobaljića zaustavili NC koji je tom prilikom u dvorište porodične kuće pored koje se nalazio bacio dve PVC kese sa heroinom. Oduzeta droga je veštačena u kriminalističko-tehničkom centru u Nišu gde je potvrđeno da se radi o heroinu težine oko 10 grama. NC će u toku dana biti priveden istražnom sudu i Višeg sudu u Leskovcu. Policija 6. februara ove godine u jutarnjim časovima u selu Donje Brijanje kod Leskovca prilikom pregleda IS uočila da je on odbacio jedan PVC paketić sa heroinom koji je policija izuzela sa lica mesta. Oduzeta droga je veštačena u kriminalističko-tehničkom centru u Nišu gde je potvrđeno da se radi o heroinu težine oko 2,5 grama. IS će u toku dana biti priveden istražnom sudu i Višeg suda u Leskovcu. Također se sumnja i da je Slobodan S. 6. februara ove godine oko ponoći svojim putničkim vozilom Jugo došao do kuće oštećenih u kojoj maskiran crnom jaknom, kapuljačom i rukavicama ušao kroz garažna vrata. Oštećeni je Slobodana S. zatekao u dnevnoj sobi kako vrši premetačinu, gde ga je zadržao do dolaska policije. Od Slobodana S. oduzeti odevni predmeti kojima on bio maskiran i baterijska lampa. Slobodan S. će u toku dana biti priveden istražnom sudi Osnovnog sudu u Leskovcu. Od sutra počinje zvanična obuka za polaganje prve pomoći za vozače u DCM Poliklinici Leskovac. Kako nam je naglasio direktor poliklinike, dr. Jovica Stanojković, odaziv je veliki. Obzirom na veliki broj kandidata i dugačku listu čekanja, DCM Poliklinika obezbedila je uslove za obuku i polaganje prve pomoći. Angažovali smo i obezbedili sve neophodne uslove. Obezbedili smo, znači, u smislu prostorija, kadrova, znači licenciranih kadrova, dozvola, onda svih onih sredstava i rekvizita koji su potrebni za obuku, da bismo mogli da upravo utičemo da se ovaj broj onih koji čekaju na početak obuke znatno smanji. Sa obukom, nastavom i ispitivanjem će početi od sutra sa timovima od 10 do 12 ljudi koji će učestvovati u obuci. Do sada je popunjeno nekoliko grupa od 10 do 13 kandidata. Svaka institucija koja se bavi ovom delatnošću moraće da posjeduje svoj udžbenik jer je bez njega obuka nemoguća. Mi smo to izdali, ja sam izdao zajedno sa hitnom službom, odnosno poliklinikom Doma zdravlja u Leskovcu, udžbenik je zajednički i taj udžbenik sledi svim kandidatima koji budu na obuci i na polaganju u poliklinici. Sve informacije o obuci mogu se dobiti preko šalterske službe u DCM Poliklinici svakog radnog dana od 7 do 20 časova. U Centru za stručno usavršavanje u obrazovanju održane promocije publikacije Istraživanje praktičnih rešenja za unapređenje zapošljavanja mladih u Leskovcu lokalizacijom relevantnih javnih politika Evropske unije. Istraživanje praktičnih rešenja za unapređenje zapošljavanja mladih u Leskovcu lokalizacijom relevantnih javnih politika Evropske unije predstavlja jednu od bazičnih aktivnosti projekta Equilibrium, poboljšanje položaja nezaposlenih mladih ljudi u Leskovcu, koje je podržala Fondacija za otvoreno društvo Srbije. Ovo istraživanje sprovedeno je u skladu i na osnovu istraživačkog zadatka koji je sačinio stručni tim Evropskog projekta u Srbiji Leskovac. Okupili smo se zbog nezaposlenih mladih ljudi u Leskovcu. Od njih tražimo jedino to da nam pruže šansu da se borimo za njih. Sve ono što je najvažnije, oni nose u sebi. To je spremnost da se rizikuje, to je takmičarski duh, to je imaginacija, to je znači želja. Ono što je neophodno, to je da zajednički oslobodimo balast koji su za sobom ostavile decenije naopakog sistema. Vrednostno ishodište ovog istraživanja čini vrednost društva u kome vlada princip da nema veće vrednosti od individualne.
Sa aspekta javnih politika to podrazumeva vrednovanje njihovog sadržaja sa stanovništva doprinosa poboljšanju životnih izgleda svakog člana društva. Mladi fudbaleri Dubočice odigrali su danas prijateljsku utakmicu sa učenicima osnovne škole Josip Kostić, koji su članovi selekcije fudbala pri školi. Mladi fudbaleri Dubočice odigrali su danas u osnovnoj školi Josip Kostić prijateljski meč sa učenicima koji pohađaju sekciju fudbala koja je odnedavno formirana u samoj školi zahvaljujući nastavniku fizičkog vaspitanja Miodragu Mitiću, koji je došao na ideju u cilju promocije ovog sporta u osnovnim školama. Na ideju da formiram sekciju pri školi Josip Kostić za mali fudbal došao sam na osnovu toga jer sam dugo godina u sportu i kao fudbaler i kao trener i kao delegat. Pri školi nije postojala sekcija za mali fudbal. U ovoj školi sam od septembra meseca, znači najpre sam formirao sekciju i kasnije odazvali smo se, naša škola Josip Kostić se odazvala akciji Fudbalskog saveza Srbije, a sektora za bazični fudbal i informatiku, koja se naziva Moja škola, moj klub. Tu smo formirali pri školi klub bazičnog fudbala, koji broji 32 dečaka i 13 devojčica. Iz fudbalskog kluba Dubočica kažu da je njihov dolazak u osnovnoj školi Josip Kostić jeste pronalaženje talenata koji bi mogli da postanu zvanično članovi fudbalskog kluba Dubočica. Ovo je neki vid da se fudbal što više popularizuje, jer verujem da kako god bilo fudbal jeste nekako najpopularnija ta sporedna stvar i to je uzelo maha kako među starima, tako i među decom. Prosto želimo da tu decu sklonimo sa ulice i probamo da na ovaj način ih dovedemo u klub i kažem opet, znači, da se iz tog možda iskristališe i neko dete koje želi da napreduje u nekom svom fudbalskom razvoju. Fudbalski klub Dubočica poklonio je ovom prilikom školi loptu i kalendar za ovu godinu. Rukometni klub Dubočica 54 Leskovac neće igrati protiv ekipe Sloga iz Despotovca zbog loše finansijske situacije kluba. Opštinski savez je u posljednjem trenutku obavestio rukometni klub Dubočica 54 Leskovac da je utakmica otkazana. Ekipa Sloga iz Despotovca zbog finansijskih razloga istupa iz lige, tako da će i bodovi biti izbrisani od onih ekipa koji su ih dobili, naglasio je Marko Pešić, potpredsednik kluba. Sutra smo trebali da igramo protiv ekipe Sloga iz Despotovca. U posljednjem trenutku su otkazali utakmicu. Mi ćemo da iskoristimo taj termin da se dobro igramo za sljedeću utakmicu koja nas očekuje. Ovaj termin rukometni klub Dubočica 54 iskoristit će za pripreme za naredni meč protiv Jastrepca iz Blaca. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti televizije Protokol K1. Hvala na pažnji i ostanite uz naš kanal. Prijatno!